Я sam Viktorija Rikuhina, direktor Instituta za srpski jezik i komunikacije. Naš institut se bavi saradnjom između Rusije i Srbije i intenzivno radi na promociji srpskog jezika, kulture i tradicije. Bugarski državni tehnološki univerzitet Vladimir Ivanović Šuhov ima dugogodišnju uspješnu saradnju sa srpskim visokoškolskim ustanovama. Ovaj vid saradnje podrazumijeva razvoj naučnih informacija, nastavnog osoblja i studentsku mobilnost. U okviru tog programa srpski studenti mogu da posjeti Belgrad, prođu kroz stručnu edukativnu praksu, kao i da usavrše svoje znanje iz ruskog jezika, a također i ruski studenti mogu da dođu na praksu kod naših srpskih partnera. Do sada je u studentskoj razmjeni učestvovalo 824 studenta iz Beograda i srpskih studenta iz Niša, Kosovske Mitrovice i Banja Luke. Pozivamo sve zainteresovani studente da učestvuju u programu studentske razmjene i time sebi pruže mogućnost ličnog usavršavanja i učenja jezika. Očekujemo vas u Belgradu. Veliki pozdrav! Moje ime je Milan Savić, dolazim sa Srpskog državnog univerziteta u Prištini sa privrednim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, a od ove godine predsjednik sam najveće srpske studentske organizacije koja se zove Studentska konferencija Univerziteta Srbije. Na osnovu mog ličnog i iskustva mojih kolega koji su bili sa mnom na studijskim posetama i razmenama u Ruskoj federaciji, mogu slobodno reći da su te razmene od velikog značaja ne samo za studente i za mlade, već i za naše dve države, pošto su upravo studenti oni koji će voditi naše države u narednom periodu i upravo ovaj vid razmene i posjeta upoznavanja kulture je nešto što pothranjuje tu saradnju i nešto što će održavati u narednom periodu. Možemo slobodno reći da smo se mi u Ruskoj federaciji osjećali kao kod svoje kuće i da pored svih studentskih posjeta na kojima smo bili u drugim državama nigde se nismo osjećali kao na svom ognjištu, jer su domaćini iz Ruske federacije, oni su nam pružali toliku pažnju da smo imali osjećaj da više brinu o nama nego o svojim studentima. Tako da bih sve svoje mlađe kolege pozvao ovim putem da se prijave na razmenu na razmenu u Ruskoj federaciji i da nikako ne dozvole sebi da propuste to divno iskustvo. Hvala. Ja sam Dušica Kovačević i želim da vas pozdravim u ime generacije koja je 2006. godine posjetila Belgorodski univerzitet Šuhov. Mi smo tada na poziv naših prijatelja iz Rusije prisustvovali naučnoj konferenciji na kojoj smo osvojili treće mjesto sa radom globalizacije, obrazovanje i izvoz obrazovanja. Koristim ovu priliku da se zahvalim našim tadašnjim domaćinima, od kojih su neki i danas u organizaciji Rusko-srpskog prijateljstva. Pre svega Viktoriji, koja nam je mnogo pomogla. Zahvaljujući njihovom timu, mi smo tada obišli sve znamenitosti grada Belgoroda, upoznali se sa radom na fakultetu, ekonomskom, kao i na čitavom univerzitetu. Bili su to zaista nezaboravni dani, jedno jako korisno i značajno iskustvo za naše kasnije usavršavanje i profesionalno, a i upoznali smo divne ljude sa kojima smo do dan danas ostali u prijateljskim odnosima. Iskustvo koje nosimo iz Belgoroda je prelepo i jako smo srećni jer se saradnja između univerziteta u Srbiji i Belgorodskim univerzitetom nastavila i da dan danas znači veliki broj studenta ima priliku da ode i da posjeti Belgorodski univerzitet. Zdravo, moje ime je Miljana Smiljković iz Studentskog fakulteta za zaštitu na radu u Nišu u Srbiji. U stručnom usavršavanju u Rusiji provela sam mjesec dana na Belgorodskom državnom tehnološkom univerzitetu Šuhov. Također sam učila ruski jezik, stekla puno prijatelja, obišla mnogobrojne znamenitosti Belgorodske oblasti, ali i Moskvu. Celokupno ovo iskustvo dugo im inicijativi za komunikaciju i saradnju, kao i Srpskom resnom centru, organizacijama koje jedna sa srpske, a druga sa ruske strane, organizuje ovaj program razmene. Pozdrav! Mi smo imale priliku da učestvujemo u studentskoj razmeni između Filozofskog fakulteta u Nišu i Univerziteta Šuhov u Belgorodu. Šuhov je jedan od univerziteta na čijoj se teritoriji nalazi veliki broj menzi, domova, sportskih terena, a također posjeduje jednu nezavisnu biblioteku. U okviru Srpskog resursnog centra studenti su bili u mogućnosti da drže časove srpskog jezika ruskim studentima, kao i da se bave raznim prevodilačkim poslovima i na osnovu toga dobili su sertifikate za određeni nivo znanja jezika, kao i pisma preporuke. Belgorod je grad vojničke slave, pun istorijskih znamenitosti i mnogobrojnih spomenika. To je studentski grad koji pruža velike mogućnosti.
Ruski tehnološki univerzitet Šuhov u okviru programa Letnje škole ruskog jezika pruža mogućnost upoznavanja sa ruskim jezikom, ali i istorijom, tradicijom i kulturom ruskog naroda. Učestvovanje u ovom programu nije samo edukativnog, već i zabavnog karaktera. Belgorodski državni tehnološki univerzitet Šuhov pruža mogućnost stranim državljanima da nauče i usavrše ruski jezik, poznaju se sa tradicijom i kulturom. Zahvaljujući Univerzitetu Šuhov upoznala sam se sa Rusijom, ruskim jezikom i kulturom. Ova razmjena omogućuje prolazak stručne prakse, kurs ruskog jezika za vreme boravka na univerzitetu, kao i dobijanje certifikata. Zdravo, ja sam Isidora Jakšić, studentkinja master studija filologije na Filozofskom fakultetu u Nišu. U Belgorodu sam bila 3 puta, prvo 2 puta na studentskoj razmeni kada sam učila ruski jezik i 3. put kao profesor srpskog jezika ruskim studentima. Ovo iskustvo je za mene bilo veliko i nezaboravno i sigurna sam da ću ga pamtiti celoga života jer sam stekla divne prijatelje, verujem za ceo život i razne prilike za zaposlenje i međunarodnu saradnju. Stoga bih svakome preporučila da se prijavi i bude deo ovog programa. Dobar dan, ja sam Aleksandar Vakitić, a ovo je moj brat Nemanja Vakitić. Prvi put sam posetio Belgorod 2015. godine i tada sam imao mogućnost da se upoznam sa studentskom razmenom, sa prolaskom stručno-edukativne prakse, kao i sa učenjem ruskog jezika. Mogu vam reći da Belgorodski državni tehnološki univerzitet Vladimira Grigorjevića Šuhova daje puno mogućnosti kako svojim studentima, tako i onima koji žele da postanu deo njega. A na osnovu pozitivnih utisaka moga brata, ja sam također rešio da dođem u Belgorod. I posle stažiranja na Institutu za srpski jezik i komunikacije, zajedno sa bratom upisali smo magistraturu na Univerzitetu u Šuhovu. Danas, brat i ja, imamo svoju organizaciju koja se zove Inicijativa za komunikaciju i saradnju X i koja pomaže studentima kako iz Srbije, tako i iz Rusije da se upoznaju sa programom studentske razmene, prolaskom stručno-edukativne prakse, kao i sa učenjem ruskog jezika ovde u Belgorodu. A samo Univerzitet Šuhov pruža mogućnost svim zainteresovanim mladim ljudima koji žele da usavrše svoje znanje i usavrše sebe u svim oblastima. Zato želimo da pozovemo sve da se prijave na ovaj konkurs za razmenu između 2 bratska naroda. Očekujemo vas u Belgorodu. Napravite pravi izbor. Izaberite Tehnološki univerzitet u Belgorodu.